poštovani gledaoci, nalazimo se u ulici Mlada Bosna u Kamengradu ili Andričgradu. Nemoj koga da čujem da je protiv ovog. Radimo dokumentarni film u Andričgradu. Ima li ikakve šanse da popričamo s vama? Vezano za što? Vezano za izgradnju Andričgrada i sve ono što prati, čitava priča koja prati Andričgrad. A ne razumijem šta ja mogu da vam pomogu. Alhemičari su vjerovali u transmutaciju kao mogućnost pretvaranja metala u zlato. Kako bi postigli transmutaciju, alhemičari su miješali razne preparate i neprestano eksperimentisali uzalud vjekovima tražeći recept. Tako je bilo sve do aprila 2011. godine, kada su ovdašnji alhemičari uspjeli da pronađu formulu kako da 5100 konvertibilnih maraka pretvore u 40 milijuna maraka. Alhemičari naše netransparentne stvarnosti osmislili su mehanizam koji im je omogućio enormnu zaradu, na dijelu dokazujući da alhemija nije pseudonauka, već unosna ekonomska grana, koja posvećenim donosi milijonsku dobit. Kopredsjedavajući društva alhemičara su Milorad Dodik i Emir Kusturica, osobe koje su transmutacijom zakonskih propisa i njihovim pretvaranjem u privatne alate uspjele da materializuju snove i sebi za života podignu spomenik. Cijeli jedan grad, što će u decenijama koje dolaze svjedočiti da nezauzdana politička moć i snaga ne valjaju klade, već narodne pare pretvaraju u lična bogatstva. Nemoj koga da čujem da je protiv ovog. Malo ko se usprotivio Kusturičinom scenariju za Andričgrad, koji nije režirao on, već Milorad Dodik. A oni koji su se usudili upitati kako su utrošena budžetska sredstva, završili su nabijeni na stup srama, razapeti kao nacionalni izdajnici. Jer Andričgrad je navodno nacionalni projekat, premda je riječ o privatnom zdanju, preciznije materializovanju Kusturičinih snova narodnim parama. I kao u onoj narodnoj, čiji su snovi, toga su i nekretnine. I u ovoj priči Kusturica je većinski vlasnik sazidanih snoviđenja, vrijednih preko 40 miliona, iako je u njihovo materializovanje uložio svega 5100 maraka. Projekat nudi da se na Ušću napravi stariji i ljepši Višegrad uz uslov da u njemu bude novo pozorište, da u njemu bude novi bioskop, da u njemu bude Andrićeva gimnazija, da u njemu bude novi hotel, u njemu da bude novi tržni centar i prostor gdje će se oživiti stari zanati. Izgradnja Andričgrada plod je privatnog dogovora Kusturice i Dodika. Svaki od njih vidio je svoj interes u realizaciji ovog projekta, režiser ostvarenje maštarija, čelnik Republike Srpske, od u sopstvenoj veličini uklesanoj u kamen, koji bi vijekovima trebalo da svjedoči o njegovom značaju i moći. Od ideje do realizacije u ovom društvu moćnika kratak je put. Tek jedan telefonski poziv, nakon čega je Andričgrad uvršten kao strateški projekat od republičkog značaja u oblasti turizma u strategiju razvoja turizma Republike Srpske. Cijela priča o Kamengradu snažno je medijski promovisana kao podizanje spomenika u čast Nobelovcu Ivi Andriću, premda su, kako ćemo to vidjeti, načini na koji se to čini sve samo ne odavanje počasti. Andrić je bez sumnje najveći umjetnik koji je ikada živio na ovoj teritoriji. Njegove misli, zapažanja, njegova sposobnost sintetičkog mišljenja je nešto što živi u nama, čitaocima njegove literature i u pobornicima njegovog viđenja Balkana. Može li ljepše nego da misli koje tumaraju našim moždanim hodnicima da se presele u arhitekturu koju sugeriše ova ideja da se na Ušću, ne rušeći ono što je Ušće nekad značilo za Višegrađane, pa tako i za Andrića, da se napravi jedan spomenik toj ideji o najvećem umjetniku ikada kojeg smo imali. Nakon privatnog dogovora stvari počinju da se odvijaju filmskom brzinom, što i ne čudi jer su iza projekta stala dva čuvena režisera, filmski i politički.
Vlada Republike Srpske na 11. sjednici održanoj 13. aprila 2011. godine donijela rješenje kojim se daje saglasnost na ugovor o osnivanju privrednog društva Andricgrad d.o.o. Višegrad. Prema tom rješenju vlada ispred Republike Srpske kao osnivača ima u firmi 24,5% udjela, isto koliko i opština Višegrad. Lavovski dio pripao je trećem osnivaču Kusturičinoj firmi Lotika iz Užica i to 51% udjela. Interesantno je da se vladina odluka o osnivanju privrednog društva Andricgrad objavljuje samo dan nakon donošenja 14. aprila 2011. godine u službenom glasniku Republike Srpske. Dan poslije objave privredno društvo je i zaživjelo. 15. aprila 2011. godine dolazi do potpisivanja osnivačkog ugovora u kojem je vlasnička struktura društva određena dogovorom osnivača identična onoj u odluci vlade. Osnivački ulog firme je 10.000 maraka. Opština Višegrad i vlada Republike Srpske uložili su po 2.450 maraka, dok je Kusturičina Lotika položila 5.100 maraka. Ovakvu vlasničku strukturu u pitanje 18. oktobra 2012. godine doveo Miroslav Kojić, tadašnji poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, tvrdnjama da niko ne zna da li Višegrad od poslovanja otvorenih objekata u Andricgradu treba da ima određenu dobit ili procenat. Ja sam to komentarisao više puta i vjerujte mi, sad će biti potpuno otvoren. Bio sam potpuno sam i jednostavno više nisam imao nikakvog efekta, nikakve svrhe i tada sam u jednom momentu posle niza posrednih i neposrednih pritisaka rekao da jednostavno kad dođe vrijeme da će se, nadao sam se kao što evo sad već ipak vidi da će se situacija prilično promijeniti i da će određeni ljudi koji iz više razloga opravdano tada nisu mogli da shvate šta mi u stvari želimo da kažemo ovdje u Višegradu. I evo sada moj stav je uvijek isti. Znači ja uporno tražim da upravo opština Višegrad, a i vlada, odnosno Republika Srpska, imaju ravnopravno svom učešću dodjelu dobiti, raspodjelu dobiti, jer ovo je projekat da koga se dobila tražila koncesija da bi mogao da određene prihode u stvari je od turizma. Dovođenjem vlasničke strukture u pitanje koji će otvorio Pandorinu kutiju netransparentnosti i zloupotreba tokom izgradnje Andricgrada. Ovdje funkcionišu kapaciteti iako kompleks nije završen, ali opština Višegrad još uvijek ne može da uđe u raspodjelu, niti da jednostavno zna kakva je njena korist, kakva će njena korist biti u buduće i šta ona može očekivati od nešta gdje je dala nekoliko miliona. Nakon ovakvih Kojićevih izjava, Kusturica se na javnoj sceni vrlo dramatično sukobio s njim i taj sukob traje do danas. Spirala optužbi koja je uslijedila nakon prvobitnih čarki otišla je toliko daleko da je poznati režiser, lokalni višegradski SDS, optužio za necivilizacijsko ponašanje, a neki od njih su odgovorili da im je iz Kusturičinog okruženja priječeno crnogorcima i likvidacijama. To ono što ja doživio, moja porodica, to se mjeri sa nevjerovatnom pričom, ali to je trebalo izdržati. Ja možda sam takva osoba, takav karakter, ja ništa nisam radio u svom ličnom interesu. Ja sam smatrao da sam dobio mandat od građana opštine Višegrad, reg izborne jedinice 9 i Republike Srpske i tako sam zastupao interese opštine Višegrad, moje izborne jedinice i Republike Srpske. Normalno da se to nije svidjelo tim ljudima koji nisu željeli transparentan rad. Ja ništa drugo nisam ni tada ni sada, evo sad vama kad razgovaram, tražio još im transparentnog rada, dočekan sam na nož od svih medija vladajuće garniture. To je bilo prosto nevjerovatno i da vam kažem iskreno, teško se tako nešto i može izdržati, bilo je prijetnje fizičkom likvidacijom. Kojićevo stradanje posljedica je odluke matičnog mu SDS-a da u javnost ne izlazi sa zahtjevom o utrošku sredstava za izgradnju Kamengrada, jer su očito procijenili da im sukob sa Kusturicom navodno nanosi štetu. Uz to, ističu da oni nisu protiv izgradnje Andricgrada. Zamislite vi kada imate momente da, recimo, idete sa porodicom pa razmišljate da li smijete sjesti u auto, a znamo, nije jedan slučaj, sad se sve dešavalo na našim prostorima, jer ovdje su bili milioni i sada su u opticaju, a ja sam to jednostavno iznosio, želeći upravo da kažem da mi želimo da u Višegradu imamo koristi od toga, a ne samo određene pojedine garniture. Međutim, to nije prošlo, sad za sad još uvijek nije prošlo, nisam imao ni podršku, da budem iskren, vrijeme će učiniti svoje, pokazat će se sve šta se oko toga dešavalo.
Lokalna vlast u Višegradu nastavlja da podržava izgradnju projekta Andricgrad kao strateškog projekta od opšteg interesa za Republiku Srpsku i opštinu Višegrad. SDS-ov načelnik Višegrada ovako je zborio 19. februara 2012. godine, pritom zahtijevajući da se objelodane svi podaci o poslovanju Andricgrada. Podaci nisu objavljeni, a Mišković je ućutao, jer mu je to naređeno iz vrha stranke. Stoga nam nije odgovorio ni riječ na upit koji smo mu proslijedili u vezi sa zidanjem Kamen grada i odnosom Kusturičine firme prema opštini Višegrad. Na pitanja nije odgovorio ni 2013. ali ni 2016. godine. To sam ja čitao, ne znam ko to radi i pazi. To je meni vruća tema za izbor. Razumiješ, tu jedva čekaju. Oni su meni sve pravili tu zamke, a neću nikakvi tu tenzija da dižem i baš mi se ne sviđa što mi toliko sada pred izbore. Radite vi to bez mene, molim vas. Mene, prošli izbori smo izgubili zato što smo gluposti. Tako je po ko zna koji put politika, u ovom slučaju SDS-ova, odlučila da su joj jeftini dnevni politički poeni važniji od principa za koje se sama zalagala, a to je transparentnost izgradnje Andricgrada te vlasnički udjel u njemu, čiju je korektnost u pitanje doveo upravo SDS, odnosno sada bivši narodni poslanik Kojić. Niko iz SDS-a ni dalje ne želi da prozbori ni riječ o poslovanju Andricgrada, koji će po tom pitanju njihov posljednji mohikanac. To su bila vremena veoma specifična, gdje ljudi nisu znali prije svega pravo stanje stvari. Ja sam morao dosta da objašnjavam u matičnoj stranci bez ikakve uvijanja sada ovdje. I da budem iskren, oni su jednostavno željeli da čuju šta ja imam da iznesem u tom dijelu. Vjerovatno jedan dio ljudi se nije baš prihvatao obrazloženje koje sam ja dao, jer to nisu u početku smatrali da je tako. Kasnije, kroz djelovanje u Skupštini, kroz razne videove koje se pojavili, kroz revizorski izveštaj i sve, mnogi od njih su shvatili u stvari šta se tu dešava, ali da budem iskren, konkretne zabrane i nekakvog nalodavnog karaktera, mada to meni ne može niko ni da kaže, nije bilo, ali određeno nesvatanje o problemu je sigurno bilo, jer bilo je ono, znate, kao ja molim vas, pa to je gospodin Emi Kusturica, ne možete vi to reći ako to nije to, a ja uporno kažem, ja se apsolutno ne miješam, ni u kakav djelatnost gospodina Emira Kusturica, niti mogu, niti me to interesuje, niti sam ja ovlašten za to. Ali za ono, zašto sam ja kvalifikovan i zašto predstavljam građani, utrošak novca i nastup opštine Višegrad i ono zašto treba mi da podnesemo izveštaj, kako sam bio zainteresovan. Sa namjerom da primiri sve brojnija nezgodna pitanja, Bakir Ajanović, tadašnji ministar trgovine i turizma u Vladi Republike Srpske, 29. oktobra 2012. godine konstatovao je u odgovoru na poslaničko pitanje da će se u Andricgradu konačni vlasnički udjeli definisati nakon završetka projekta. Bila je to nevješta aluzija na navodnu mogućnost da Kusturica izgubi većinski vlasnički paket u Andricgradu. Preciznije, Janović je izrekao neistinu, jer promjena vlasničke strukture je nemoguća misija zato što u ugovoru o osnivanju firme nigdje ni u jednom članu nije pomenuta mogućnost redefinisanja vlasničke strukture. Već je kristalno jasno naznačeno da je Kusturica, njegova firma Lotika, većinski 51% vlasnik Andricgrada. I sam Kusturica tvrdi da oko vlasničke strukture nema nikakvih dilema, jer je on većinski vlasnik. Andricgrad je važniji i veći od sviju nas. Njegova vlasnička struktura je poznata svima. 51% pripada preduzeću Lotika DOO, 24,5 Vladi Republike Srpske i 24,5 opštini Višegrad. Andricgrad je većinski, privatna firma, rekao je Kusturica. Nakon formiranja Andricgrada počele su da pristižu i pare na račune te firme, i to mahom iz budžeta Republike Srpske. Sve priče koje su kolale oko ulaganja, one dovode sad do novih informacija, zato što je investicija i građenje jedan proces koji se mijenja. Dakle, nije vlada većinsku lovu dala za gradnju, nego je dala skoro većinsku. Vlada Republike Srpske odlukom od 26. maja 2011. godine naložila Ministarstvu trgovine i turizma da sa tekućeg granta za razvoj turizma avansno za Andricgrad uplati 1,5 miliona maraka.
Rečeno učinjeno, a niko nije postavio pitanje prenamjene ovih sredstava usred budžetske godine, niti se pobunio što su neke druge turističke destinacije u Republici Srpskoj zbog Andričgrada ostale bez obećanih budžetskih para. Sagradit ćemo ono što će biti u stvari prostor gdje će se uskladištiti istorijske i literarne misli. Nema ljepše ideje nego da zuje te misli gradom koji će zapravo biti rekonstrukcija naše prošlosti i koji će biti za budućnost naše djece. Mjesec dana nakon odluke o dodjeli 1,5 milijuna vlada Republike Srpske donosi novu odluku, objavljenu 29. juna 2011. godine u službenom glasniku, kojom je za izgradnju Andričgrada odobrila dodatnih 4.425.730 konvertibilnih maraka. Vlada u svojoj odluci od 29. juna obavezuje lokalne zajednice, javna preduzeća i resorna ministarstva da iznađu 4,4 miliona maraka za Andričgrad, što znači da će se novac planiran za neke druge stavke sada preusmjeriti za izgradnju Kamengrada. U odluci se navodi da u cilju realizacije projekta Andričgrad, koji je od republičkog značaja za nabavku robe i usluga, korisnik sredstava nije dužan da primjenjuje pravila i postupke definisane odredbama Zakona o javnim nabavkama BiH. Uz prethodnih 1,5 miliona maraka, vlada Republike Srpske je za prvu fazu izgradnje Andričgrada odobrila za samo mjesec dana ravno 6 miliona maraka. Vlada Republike Srpske je tako novac poreskih obveznika prebacila na račun većinski privatne firme i tu istu firmu oslobodila zakonom obaveznog raspisivanja tendera za nabavku materijala i odabir izvođača radova. Po njihovom ovom razgovoru, znači kad sam razgovarala s direktorom, oni su radili i više nego što smo mi dali, ali oni ulažu i druga sredstva normalno. Tako što se tiče toka izgradnje, ja sam zaista zadovoljna, ono, bila sam samo jedan put i to po meni zaista jedan turistički proizvod veoma vrijedan i to nebitno sad na ovi politički, to ne ulazim u taj ovaj segment. Ali mislim da ćemo imati jedan odličan turistički proizvod gdje turisti dolaze, znači i pravi se jedna priča, znači sa tom regionalnu ovu saradnju, znači sa Srbijom. Ovako je govorila bivša ministarka 2013. godine, a iz aktuelne vlade Republike Srpske niko danas ne želi da prozbori ni riječ o Andričgradu. Pitanja o ulaganjima, udjelima u vlasništvu, troškovima, toku izgradnje, zaradi od turizma, raspodjeli dobiti, izuzimanju objekata i katastarskih čestica iz koncesije uputili smo na sve adrese. Premijerki Željki Cvijanović, ministrima Zoranu Tegelki i Predragu Gluhakoviću, brojnim drugim institucijama i ustanovama i gotovo ni od kog nismo dobili ni riječ odgovora. Tišina je apsolutna, a važno je naglasiti da Agencija za javne nabavke Bosne i Hercegovine nije ni trepnula nakon što je vlada Republike Srpske bez raspisanog tendera firmi u većinskom vlasništvu reditelja Emira Kusturice prebacila 6 miliona budžetskih para za početak izgradnje Andričgrada u Višegradu. Što se tiče transparentnosti gradnje, to se zaista radi. Možda su izgradili više nego što su dobili od nas sredstava. Radovi na izgradnji Andričgrada uz buku bagera, zvuke Karmina Burane i nazočnost Dodika i Kusturice počeli su 28. juna 2011. godine. Zakon o javnim nabavkama, prema našim saznanjima, zaobiđen je zato što su bageri i ostale teške mašine koji su zaorali ledinu pored Ćuprije na Drini, navodno vlasništvo Emira Kusturice. Tako će Andričgrad, u kojem Kusturica ima 51% dionica, za izvođenje radova plaćati Lotiki, koja je 100% kusturičino vlasništvo. Reditelj graditelj je, prema istim izvorima, građevinske mašine kupio nakon što je sa Dodikom dogovorio izgradnju Kamengrada i pošto je posao zvaničan formiranjem zajedničke firme. Projekat Andričgrad Kamengrad od početka njegove gradnje 28. juna 2011. godine pa do dana današnjeg finansiraju isključivo poreski obveznici iz Republike Srpske, dok Emir Neymar kao većinski vlasnik ima čast da upravlja njihovim parama.
Prema ranijim najavama, izgradnja Kamengrada trebala je koštati oko 35 miliona maraka, a u cilju pronalaženja potrebnog novca za realizaciju ovog projekta zahvatalo se iz različitih izvora jer je očito da za njega nije postojala, niti trenutno postoji jasno definisana financijska konstrukcija. Važno je naglasiti da ni danas niko ne zna koliko je ukupno novca uloženo u izgradnju Kamengrada. Nadležne institucije kriju ove informacije kao zmije noge. Bilo oko 36 miliona. A kasnije, zadnje dvije godine, vjerujte, ja znam da je bilo novo zaduženje od nekakvih 450 hiljada maraka, prethodna zaduženja. I evo samo da vam dam jedan primjer kako se može napraviti, evo isto jedna nelogičnost, potpuna ekonomska, financijska nelogičnost, kako se može zadužiti Andricgrad, a da se stavi pod hipoteku, recimo, maltene pola Andricgrada, a to je koncesija. I šta? Jedan je ugovor na 15 godina, jedan je, ne znam, nije na 2-3 mjeseca. I šta sada, ako Andricgrad ne ispoštuje svoje ugovorne obaveze, šta ćemo da biti? Znači, dio Andricgrada će pripasti određenoj banci, novoj banci, razvojnoj banci, tako dalje. Pa to je nemoguće po zakonu, znači to je nedopustiva nezakonita radnja. Vi ne možete koncesijono pravo nad nekim objektima na period 30 godina iskoristiti da to dajete isti taj predmet koncesije da dajete pod hipoteku. Bivši ministar trgovine i turizma Bakir Ajanović je u oktobru 2012. godine, odgovarajući na poslaničko pitanje o tome koliko je novca uloženo u izgradnju Kamengrada, saopštio da je ukupna cifra do tada iznosila tačno 15.918.516,94 marke, uključujući sve troškove. Taj novac uložile su institucije Republike Srpske od opštinskog nivoa preko javnih preduzeća pa do republičkog nivoa. Ajanović je rekao da je Skupština akcionara rudnika i termoelektrana Ugljevik za Andricgrad izdvojila 500.000 maraka, dok ukupan iznos donacije mješovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske AD Trebinje za projekat Andricgrad iznosi 1.000.000 maraka. Ajanović je u svom odgovoru tada precizirao da je vrijednost glavnog projekta procijenjena na 35 miliona maraka, kao i da je vlada Srbije u Andricgrad uložila 2 miliona maraka. Kad je ovdje prije dvije godine bila samo prazna površina, bilo je zaista hrabro nazvati ovaj prostor budućim Andricgradom. I mnogi nisu imali mogućnost da u percepciji to prizovu sebi. Danas je dovoljno da dođu da pogledaju ovo i da vide i da to je imalo smisla od samog početka. Atraktivnost ideje profesora Kusturice bila je prepoznata kako u Republici Srpskoj, tako i u Srbiji, što je rezultiralo donacijom vlade Republike Srbije za realizaciju projekta Andricgrad u iznosu od 2 miliona maraka. Vlada Republike Srpske u 2011. odobrila je preko Ministarstva trgovine i turizma ukupno 1,5 miliona maraka, dok je u 2012. godini dato još 4 miliona maraka, od čega su 2 miliona bila isplaćena do saopštavanja ove informacije. Saopštio je u oktobru 2012. godine tadašnji ministar turizma Bakir Ajanović. Međutim, ja trebam upravo da dobijem podatke od Direkcije za obnovu i izgradnju, da vidimo ovo, da opravdaju ova sredstva koja su dobili prošle godine, a to je bilo 2 miliona. Kusturičina ideja bila je toliko atraktivna da su u vladi Republike Srpske potpuno zaboravili da trebaju opravdati utrošak ova 4 miliona uplaćena Andricgradu, što je u konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta za 2012. godinu, koji je dobio mišljenje s rezervom, konstatovao glavni revizor Duško Šnjegotan. Pa pazite, kad imamo grant, ako je nešto grant, što u ovom slučaju smatrali smo da nije, iako je odluka vlade je bila da se to isplati sa pozicije granta. Naš zaključak bio da to nije mogao biti grant, ali ako jeste grant, onda postoji obaveza izvještavanja korisnika sredstava o namjenskom trošenju tih sredstava. U ovom slučaju nije postojao izvještaj u vrijeme kada je revizija rađena i kada je završena za ukupan iznos, već samo za dio tog iznosa, odnosno za 2 miliona konvertibilnih maraka. To je primjedba, ja očekujem uskoro. Evo, treba da dobijem, znači ja mislim da ću do kraja nedelje dobiti od Direkcije za obnovu i izgradnju ove papire. Garanciju banke smo dobili, to smo isto čekali. Znači da oni svoje sad, da usaglasimo i neke termine, da sjednemo, da se ti papiri, da se to završi, da šaljemo tačku na sjednicu vlade kako smo obavezni. Ono što je zapanjujuće jeste činjenica da Kusturica, sudeći prema Ajanovićevim riječima, u cijeli projekat nije uložio niti peninga.
Direktor Andricgrada DOO je obavijestio Skupštinu društva o pregovorima sa donatorima iz Ruske federacije koji bi trebali da ulože u ovaj projekat sredstva u iznosu od 8 miliona maraka, dok je preduzeće Lotika DOO Užice u postupku osiguranja kredita u visini od 8 miliona maraka. Stoji u Ajanovićevoj informaciji. Potpuno je jasno da Kusturica do oktobra 2012. godine nije uložio ni marke, da su vlasti Republike Srpske prema sopstvenom priznanju do tada uložile blizu 16 miliona maraka, a da je firma Andricgrad u većinskom vlasništvu poznatog režisera. A nije to učinio ni kasnije. Sam Kusturica se početkom 2014. godine pod pritiskom optužbi dosjetio da je u izgradnju Andricgrada uložio 2 miliona 700 hiljada maraka, da bi 31. marta 2014. za Banjalučku ATV ustvrdio da je uložio više od 16 miliona maraka, dok su vlada Republike Srpske i opština Višegrad, kako je naveo, uložili pričavih 12 miliona maraka. Kakva iluminacija? Vlada Republike Srpske po izveštaju dvije revizijske kuće je uložila 7 miliona 251 hiljadu maraka. Skupština opštine Višegrad 5 miliona i 702 hiljade. Neko ti donese u grad na poluostrvu investiciju, provuče kroz sve familije 10 miliona maraka, angažuje sve kreditne linije koje ima, sad počinjemo da dovlačimo i ljude sa strane, vlada ne uloži više od 8 miliona i 700, firma koju smo formirali sa Lotikom potegne najveću količinu love, nahraniš porodice, dovedeš ih u mogućnost da rade, daš im pravo da prežive i postaješ predmet najveće hajke koju sam vidio. Šta je sad najvažnije tu? Postoji ugovor u kome jedino ja na kraju gubim. Ma šta Kusturica pričao, on je u Andricgrad do sada uložio svega 5100 maraka i za taj novac postao većinski vlasnik Andricgrada. Sve izvan toga su papirnate vratolomije i nezakonita knjiženja. Vlada Republike Srpske i institucije ovog entiteta uložile su u Andricgrad između 35 i 40 miliona maraka. Najodgovorniji ljudi opštine Višegrad tvrde da je ta lokalna zajednica u Andricgrad uložila preko 6 miliona maraka sa uračunatim kamatama, te da je na nju neophodno dodati još 2,7 miliona maraka, koliko iznosi vrijedno zemljišta površine 30 dunuma i infrastrukture koju je opština Višegrad dodijelila Andricgradu. Opština je sa kreditnim zaduženjem sa kamatama do sada dala tačno 6 miliona i 800. S tim što nije tačan taj podatak da ovo zemljište od 30.000 kvadrata vrijedi, kako rekao ste, 2 miliona nešto. To nikad nije utvrđeno po pravoj tržišnoj vrijednosti. Nikad. Znači, uzmite samo primjer da tu imate 30.000 kvadrata potpuno izgrađeno građevinsko zemljište na kome je bio jedan od najljepših objekata, sportski centar Ušće u tadašnjoj bivšoj Republici Bosne i Hercegovine i sadašnjoj Republici Srpskoj, koji je odlukom riješeno da se on poruši i tu je napravljeno. Znači, to je mnogo, mnogo više. Sve ovo svjedoči da Ajanović oktobra 2012. godine nije rekao preciznu cifru kada je naglasio da su institucije Republike Srpske uložile gotovo 16 miliona maraka. Prosta računica kaže da su do tada poreski obveznici ovog entiteta u Andricgrad uložili ogromnih 20 miliona, što sa ona 2 miliona iz Srbije iznosi 22 miliona maraka. Bakir Ajanović jedini je koji je u ime vlasti iznio bilo kakve zvanične cifre. Svi ostali su samo ćutali i ćute još uvijek. Nezvanično 2010. godinu prije pokretanja projekta Andricgrad Kamengrad, hidroelektrane na Drini su 10% iznosa neto dobiti za 2009. godinu ili 735.117,50 maraka pod firmom donacije u oblasti sporta, kulture, socijalne pomoći i humanitarne svrhe selektovale za pomenuti projekat. Tako dolazimo do cifre od gotovo 23 miliona maraka koliko je firma Andricgrad povukla sredstava za 2011. i 2012. godinu. Nije 2012. godine bio kraj milionskim iznosima koje se slijevaju na račune Kusturičine privatne firme. Milione je dobio i za izgradnju poslovne zgrade hidroelektrane na Drini, za koju je na volšeban način odlučeno da se ne gradi tik uz ćupriju Mehmet Paše Sokolovića,
već u Andričgradu. Mile Lakić, direktor hidroelektrana na Drini, odbio je 2013. godine da stane pred kamere, ali nam je uputio pisani odgovor na dvije strane u kojem nije rekao koliko je plaćena poslovna zgrada u Andričgradu. Lakić nam je odgovore u kojima nema ni jedne konkretne činjenice ni brojke uputio 11. septembra 2013. godine, a samo 8 dana kasnije, 19. septembra 2013. godine, oni Kusturica su potpisali ugovor o kupovini zgrade u Andričgradu za 8,5 miliona maraka. Cijeli ovaj posao oko zgrade bio je Kusturičina ideja koju je podržao Dodik, a na Lakiću je bilo samo da klimne glavom i potpiše dokument. Čak postoji ideja da se uprava hidrocentrale Višegrad, koja zapravo bezuspješno već duže vrijeme traži dozvolu, ali zbog blizine mosta IKOMOS, odnosno UNESCO, nekako ne odgovaraju, pa je odluka, prvo smo blizu odluke da zapravo udomimo u ovom dijelu grada i ono što jeste simbol snage Višegrada, to je hidrocentrala na rijeci Drini. Kusturica je ovu ideju iznio 21. maja 2012. godine i odmah se pristupilo njenoj realizaciji. Interesantno je da on nastupa s pozicije osobe koja odlučuje o ključnim kapitalnim projektima koji se grade u Republici Srpskoj, premda tada nije bio čak ni stanovnik ovog entiteta. O tome zašto nije raspisan tender za izgradnju 8,5 miliona maraka vrijednog objekta, naravno, niko nije rekao ni riječi. Kao ni o tome da je nezavršena zgrada otvorena 28. juna 2013. godine, da bi tek 3 mjeseca kasnije, 19. septembra, bio potpisan kupoprodajni ugovor. Direktor hidroelektrane Lakić je izbjegao da kaže i koliki su troškovi hidroelektrana po drugim osnovama vezanim za izgradnju poslovne zgrade, pokušavajući na taj način prikriti notornu činjenicu da je preduzeće bacilo milione u vjetar. Priča o izgradnji ove zgrade demantuje navode i tvrdnje da je Kamengrad pomno i precizno osmišljen projekat u kojem se za svaki kamenčić zna gdje mu je mjesto i čvrsto svjedoči da je ovdje u dobroj mjeri riječ o ad hoc gradnji kojoj je primaran cilj izvlačenje što više desetina miliona maraka iz institucija Republike Srpske. Mislim da će vrijeme tek koje dolazi pokazati koliko je bilo ovo važno za ovaj narod, za Republiku Srpsku, za Višegrad. Sve dobro je, pa čak i nedobre ljude. Hidroelektrane su 24. maja 2010. godine u službenom glasniku Bosne i Hercegovine objavile međunarodni javni konkurs za izradu idejnog arhitektonskog rješenja poslovne zgrade hidroelektrane na Drini. Pripreme za gradnju počele su još 2008. godine. Upravna zgrada trebala je biti smještena uz prvu zaštitnu zonu mosta Mehmet Paše Sokolovića. S obzirom da je most stavljen na listu svjetske baštine UNESCO u saradnji sa Komisijom za očuvanje nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine, zatražena su od IKOMOS-a saglasnosti na studiju i urbanističko-tehničke uslove. Sve to u svom odgovoru potvrdio je AFERA 2013. godine i Mile Lakić, direktor hidroelektrane. Imenovan je stručni žiri od eminentnih svjetskih stručnjaka i u maju 2010. godine raspisan je javni konkurs za izradu idejnih rješenja zgrade. Stručni žiri je izabrao najpovoljnije idejno rješenje koje je ponovo dostavljeno IKOMOS-u radi davanja mišljenja, napisao nam je u septembru 2013. godine Lakić. Ono što Lakić tada nije htio da kaže, što je ključno, jeste da je ta poslovna zgrada trebalo da ima 5 nivoa sa ukupno 4000 metara kvadratnih upotrebljivog prostora. Za te namjene kod Ćuprije kupljeno 1555 metara kvadratnih i to zemljište je hidroelektrane su platile i privele namjenu. Direktor hidroelektrana u potpunosti je izignorisao naše pitanje o tome koliko je plaćeno zemljište kraj mosta Mehmet Paše Sokolović. Jednostavno nije želio da odgovori kolika je bila ta cijena. Zemljište je plaćeno 1.350.000 maraka i taj novac je bačen u vjetar jer na tom prostoru nije ni početa izgradnja zgrade. Nije samo taj novac uzalud potrošen, jer je 19. novembra 2010. godine završen konkurs za izradu idejnog rješenja i dodijeljene su nagrade autorima u visini od 18.000 evra. Sve bilo uzalud, jer su Kusturica i Dodik odlučili da se zgrada pravi u Andričgradu. 80% grada je gotovo i 28. juna na Vidovdan ovaj novi trg, crkva, zgrada, upravna zgrada hidrocentrale i hotel potpuno s polja završen. C
crkva bi trebalo da bude osveštana. Kako bi se prikrilo rasipništvo oko izgradnje upravne zgrade, svemu je data snažna nacionalna i vjerska nota. Nedovršena zgrada otvorena je na Vidovdan 2013. godine, a liturgiju u Andričgradu služio je vladika Grigorije, koji već godinama gorljivo zastupa interese Dodikove vlasti i još gorljivije brani sve njihove postupke. I ljubav Boga Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Pokušali smo tokom maja i juna 2016. godine saznati koliko je Elektroprivreda Republike Srpske uložila u Andričgrad od 2011. godine do danas. U vezi sa prethodnim, informišemo vas da je mješoviti holding Elektroprivreda Republike Srpske matično preduzeće AD Trebinje doniralo realizaciju projekta Andričgrad u ukupnom iznosu od 800.000 maraka, 2011. godine 300.000 maraka i 2012. godine 500.000 maraka. Interesantno je da je bivši ministar Janović 2012. godine saopštio da je Elektroprivreda uložila 1.000.000 maraka, pa je nejasno gdje je u posljednje 4 godine nestalo 200.000 maraka. Uložena sredstva odnose se samo na matično preduzeće Elektroprivredu Republike Srpske, ali ne i na zavisna preduzeća koja su nas upućivala da odgovore o visini njihovih ulaganja potražimo u matičnom preduzeću. Iz matičnog preduzeća preusmjerili su nas na zavisna i tako u krug. Podatke o donacijama zavisnih preduzeća i sistema mješovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske za realizaciju projekta Andričgrad trebate tražiti od samih zavisnih preduzeća, pošto se u kontekstu vaših zahtjeva i traženja konkretnih podataka od zavisnih preduzeća mješovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske matično preduzeće AD Trebinje ne smatra odgovornim javnim organom u smislu člana 3 stav 5 Zakona o slobodi pristupa informacijama. Tokom maja 2016. godine zatražili smo ponovo od Mileta Lakića, direktora hidroelektrane na Drini, odgovor o tome koliko je ukupno plaćena poslovna zgrada u Andričgradu. Nismo dobili ništa, a prema našim saznanjima ta cifra uveliko je prešla 10 miliona maraka. Početkom 2012. godine Lakić je još uvijek tvrdio da će poslovna zgrada biti izgrađena kod Čuprije, te da je za te namjene predviđeno 7 miliona maraka. Međutim, nakon Kusturičine majske ideje iz 2012. godine, iznenada se odustaje i od projekta koji je već bio dobrano odmakao i donosi se odluka da se upravna zgrada gradi u Andričgradu. Nema sumnje da je to politička odluka donesena u vrhu Republike Srpske, a ova nagla promjena obrazložena je navodnim odugovlačenjem UNESCO-vih organa. Nakon nekoliko mjeseci čekanja, ICOMOS nije dao saglasnost stavljajući primjedbe i postavljajući nove zahtjeve u pogledu smanjenja banjskih gabarita i spratnosti objekta, što organi preduzeća nisu mogli prihvatiti jer se radilo o značajnom odstupanju od planiranog projekta, odgovorio je Lakić za aferu 2013. godine. Lakićeve tvrdnje nisu ništa drugo do bacanje prašine u oči kako bi se opravdalo nerazumno odustajanje od projekta izgradnje upravne zgrade kod Ćuprije, koji je trajao 4 godine i u kojoj su uloženi milioni maraka. Ni iz Andričgrada niko nije htio da odgovori na naša pitanja u vezi sa poslovnom zgradom. Dakle, ono što bude odgovor ministarstva, to je u stvari odgovor što se tiče Andričgrada. Oni recimo će vam dati odgovore na određena pitanja. Da. Da li to onda znači i odgovore na pitanja koja smo mi proslijedili vama? Pa vjerovatno. Da, dobro, uglavnom ne biste vi ništa u kameru kao vi, već doće sve ministarstvo. Ne, Bože, sad ću, zato što to stalno dobija kontraefekte, tako da ne vidimo svrhu te priče. Iz ministarstva trgovine naravno nismo dobili nikakav odgovor, a o kako štetnom postupku se radi svjedoče sljedeći podaci. Zgrada kod Mehmet Pašinog mosta trebalo imati 4000 metara kvadratnih upotrebljivog prostora i koštati 7 miliona maraka, odnosno 1750 maraka po metru kvadratnom. Upravni objekat koji je izgrađen u Andričgradu plaćen je najmanje 8,5 miliona maraka, ima svega 3400 metara kvadratnih, odnosno 1600 manje nego što je predviđeno
prvobitnim projektom. Tako ispada da su hidroelektrane Kusturici u još uvijek nezavršenoj zgradi platile 3500 maraka za metar kvadratnog prostora, što je enormna cijena koja je duplo veća od cijene kvadrata u zgradi što je trebala biti izgrađena kod Ćuprije. Sve ovo Dodika se ne dotiče. On je usmjeren ka budućnosti i istoriji, o čemu je govorio prilikom otvaranja nezavršene upravne zgrade hidroelektrana. U svakom slučaju, opstaje generacijama i ostaje generacijama koji će doći poslije nas, kao svjedok teških vremena i istorije koju smo ovdje proživali. Naša ekipa kontaktirala je Kusturicu 19. septembra 2013. godine kako bi čuli i njegovu stranu priče o izgradnji Andricgrada, ali je odbio da govori, ističući da je prezauzet snimanjem filma. Nema, pošto snimam filma, rado bi vam odgovorio sve što vam treba. Režiseru prezauzetost snimanjem novog dijela nije ni najmanje smetala da taj dan potpiše ugovor sa hidroelektranama vrijedan 8,5 miliona maraka. Sa ovim novcem, izdavanje iz budžeta Republike Srpske i njenih institucija, za Andricgrad popele su se na 29,5 miliona maraka. Kada se tome dodaju još ona 2 miliona koje je uplatila Srbija, računica kaže da je Andricgrad za nepune 3 godine progutao 31,5 miliona, ali da izgradnja Kamengrada nije ni blizu svog završetka. Tako je bilo 2013. godine, tako i danas, s tim da su se troškovi Republike Srpske za Kusturičin skadar na Drini popeli na 40 miliona maraka. A da pogledaš kako je pozorište lijepo, to mi je najveći ponos. To je to pozorište koje će 2014. biti otvoreno i koje će zapravo biti prostor u kome će premijerno ovdje i u Parizu biti izvedena opera na Drini Čuprije. Igrat će se ko zna koliko, s obzirom da će biti dio dnevne ponude ili vikend ponude u ovom gradu, kulturne ponude u ovom gradu. Gurajući projekat Kamengrad, Savez nezavisnih socijaldemokrata jedino želi da promoviše svoj megabrend, Milorada Dodika. Zbog svih zakonskih posrtanja koje prate Andricgrad, Ivo Andrić se sigurno prevrće u grobu. Ni od Kusturice nismo dobili stav o ovom, kao ni o drugim dešavanjima vezanim za Andricgrad, jer nas je eskivirao poručivši da će nam na sva pitanja odgovoriti jednog lijepog dana. Učinio je to i 2013. kao i 2016. godine, kada je Afera ponovo radila film o izgradnji Andricgrada. Kusturici smo uputili zahtjev za intervju za Aferu u kojem bi dao svoje viđenje i pojašnjenje kontroverziji koje se oko Andricgrada pletu godinama. Do danas nismo dobili nikakav odgovor. Sada jednog dana kad budem odgovorit ću vam sve, pošto to... To je otprilike, mislim, ne možemo ni pretpostaviti. To je negdje pred novu godinu. Uprkos nesrazmjernoj upotrebi nacionalne ikonografije, religije, epike i mitologije, snažno podržane širokom reklamnom kampanjom u medijima bliskim vlastima Republike Srpske, čiji je cilj da se Andricgrad po svaku cijenu predstavi kao čudesno materializovanje srpske duhovnosti u kamenu, notorne činjenice svjedoče da je ovaj privatni projekat tek još jedna u nizu slavina širokog mlaza, kroz koje je nezakonito izvučen narodni novac. Istina je da je Kusturica izgradio zdanje, ali je istina i da niko nema nikakvu procjenu niti projekciju šta će ta građevina u budućnosti donijeti Višegradu. Notorno je i da je kompletan hodogram gradnje Andricgrada od ideje do realizacije ima vrlo, vrlo slabo, preciznije nikakvo utemeljenje u pozitivnim zakonskim propisima. Jasno je i da vlast, gurajući projekat Kamengrad, jedino i dalje želi da promoviše svoj megabrand Milorada Dodika. Megabrand Dodik, makoliko se trudio da bude mecena i dobročinitelj, ostaje ličnost prepoznatljiva jedino isključivo po činjenici da je društvena sredstva tretirao i tretira kao vlastita. Megabrand Kusturica može biti prezadovoljan jer je materializovao svoje 40 miliona vrijedne snove za svega 5100 maraka, ugodno ušuškan plaštom sa likom Ive Andrića, čije ime je kreatorima privatnog projekta poslužilo kao savršen paravan za sobstveni pokušaj okamenjivanja u vječnosti. Na Drini Ćuprija tako je i u 21. vijeku svjedočila o pomami ovovremenih ćorkana i njihovih švabica. Hehehehehehe